Pa ono što se meni najviše zamjeru u Srbiji to je da ja ne dam Jokić od igre za reprezentaciju, što je jedna od top 3 gluposti koju sam čuo u životu. Mislim, ti ljudi imaju svoje živote, imaju 27-28 godina, izgrađene su ličnosti, oni nisu moji robovi, ja ne mogu njima da kažem, ej, moraš da igraš, ne moraš da igraš. Mi razgovaramo, situacija varira od leta do leta i onda se donese odluka. Prošle godine bio sam na stubu srama jer Jokić nije igrao i tako dalje. Pa ljudi ne shvataju da je on odigrao 110 utakmica u toj godini, da igra 40 minuta, da je sve vreme lopta kod njega u rukama, da je izuzetno lošem fizičkom stanju, da igra sa povredama i tako dalje. Ja znam da ljudi ne veruju. On želi da igra.